Bježi, bježi, burac. Malo, Elmedine, seo, seo! Elmedine, malo desne, Elmedine. Svjerović. Gdje malo desno, burac? Edo. Samo malo se neđa. Ajde, moli! Je najgore rogopad. Se popo gore, ona je uvijek gornji. Ajmo Tajsone. Ajmo Mali. Da Mali. Dobra borba, ja bi da nagradimo ove vlasnike, odnosno njihove bakove i ove ljubice s jednim aplauzom. Idemo jednim aplauzom. Kobra, Kuzima, dobro nam došao. Gaj sad, ne pusti veće ljudi, razumiješ? Pardon, Tajson. Seo. Iz Rustova. Nekaj se. Stari, u tome ste stari. Jebe rog, bole, najgore što je rog, jebe se neka. Ajmo to je sve na njegovoj strani. Koristim priliku da se zahvalim kantonalnom ministarstvu poljoprivrede i stočarstva. Koristim priliku da se zahvalim vladi Unsko-Carskog kantona na donaciji i pomoći za održavanje ovog natjecanja. Koristim priliku da... Koristim priliku da se zahvalim našoj policijskoj stanici, upravi, jesam to dobro rekao. Koristim priliku da se zahvalim našoj veterinarskoj stanici, našim ovim, kak se zovu, ovim što gase požare, kak se zovu? Vatrogasci, pa pomognite mi ljudi moji. Volunčar gase požare. Pa koristim priliku, dom zdravlja sam rekao. I koristim priliku da se zahvalim vama. Hvala vam. Tajson! Da ste živi i zdravi! Napada, napada Tajson, ne da se Kobra može lepo za ovu publiku! Ovo dobra borba, ovo dobra! I Tajson i Kobra. Reći mu se ja negdje sjesti, brate, vidjaj ga. Hari! Meša! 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 Ej! Meša! Aj se etam! Meša! Ne sjede tamo, čovjek! Sjeti Harija tamo, aj šta imaš ove za njega botke ovu? Pa se bojiš, evo tu prednost 50 kira, stariji se. Pa imaš ove za njima. Pa se bojiš, bojiš. Znači mi sjedi, ali mi ste šavati, mi ste šavati. Hajde Tajsone! Hajde Tajsone! Ne mre ga udati, Tajsone. Hajde Tajsone! Ajde mali, ajde mali, go mali! Sada ga udario. Go mali! Onda žao, nukaj da se on hoće, on može naći. Ovo je sve da je bilo rogu, jer ovo je 50 puta. Dobre borbe, jednim aplauzom, molim vas! Dobre borbe, nema šta! Dobre i revijalne borbe, zahvaljujem se učesnicima revijalnih borbi. Stariji teži.